Ovo je onaj recept koji kad pronađeš ne tražiš novi. Ovo testo bukvalno priča, a sada ćeš vidjeti zbog čega. U 500 ml toplog mlijeka rastvoriti kocku i po kvasca. Dodati 1 kašiku soli, 5 kašika šećera, malo brašna i ostaviti da naraste. Dobro umutiti 3 bjelanceta, pa dodati 3 žumanceta, 1 čašu ulja. Sve lijepo promiješati i sjediniti. U smesu sa jajima sipati nadošli kvasac. Promiješati zajedno, a zatim postepeno dodavati brašno. Brašno dodavati postepeno. Potrebno je da dobijemo meko testo. Testo prekrijte folijom i ostavite da naraste. I gledaj ovo čudo. Puno mehurića. I zaista priča. Testo podijelite na nekoliko jufkica. Rasklagijati, seći trouglove i puniti po želji. Sačekati da lijepo naraste, a zatim kiflice premazati sa uljem. Peći na 220 stepeni oko 20 minuta.